Dobro vam večer želimo na početku novog izdanja informativne emisije Hronika Sana. U najavi izdvajamo. Dragan Polimanac, ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u vladi Unsko-sanskog kantona, održao je radni sastanak s predstavnicima vodovodnih preduzeća s područja Unsko-sanskog kantona. Uz ministra Polimanca i njegove saradnike sastanku su bili prisutni i predstavnici Komisije za koncesije USK, a sastanak je tematski bio posvećen ubrzanju postupka zaključenja ugovora o koncesiji i o korištenju vode za javno vodosnabdijevanje. Do sada su samo operatori vodovodnih sistema u Sanskom Mostu i Bosanskom Petrovcu dostavili zahtjeve za zaključenje ugovora o koncesiji. Stav je Ministarstva poljoprivrede da cijena treba biti simbolična po kubnom metru vode koji se zahvata. Naravno, postoji određeni koncesni ugovor, prije svega lečište Gata koje je još 2012. pokrenulo samoinicijativnom ponudom. Ministarstva poljoprivrede još po tom pitanju nije uopće predložilo vladi ugovor, niti je završilo postupak dodeljivanja koncesionog ugovora, odnosno potpisivanja koncesionog ugovora, a da ne govorimo kad su u pitanju komunalna preduzeća općina i gradova, dakle to je unazad već 20 godina da niko nije postupio u skladu sa zakonom o koncesijama i mi smo danas zaključkom obavezali Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva da mora pokrenuti te aktivnosti kako bismo ispoštovali zakonske odredbe, a tu su i nekoliko privrednih subjekata koji već flaširaju i prodaju vodu da ne imaju potpisane koncesione ugovore. Na sastanku je dogovoreno da će Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa Komisijom za koncesije pripremiti i dostaviti vladi kantona na razmatranje izmjene dokumenta o politici dodjele koncesija i precizirati cijenu koncesija o korištenju vode za javno vodosnabdijevanje, te precizirati da se 60% uplaćenih sredstava vraća komunalnim preduzećima za projekte u oblasti vodosnabdijevanja, dok će 40% biti usmjereno na projekte istraživanja u vodoprivredi. Općinska služba za inspekcijske poslove u suradnji sa javnim komunalnim preduzećem Sana zajednički djeluje na terenu kako bi što veći broj fizičkih i pravnih lica na području općine imao potpisane ugovore o odvozu smeća. Tokom prošle godine takvih ugovora je sklopljeno 708, dok je u ovoj godini potpisano 178 novih ugovora. Prema riječima načelnika općinske službe za inspekcijske poslove Elvisa Pašića, inkasanti JKP Sana su u pratnji komunalnih redara u proteklom periodu obišli veliki broj domaćinstava koji nije imao sklopljene ugovore o odvozu smeća. On je istakao kako će ove aktivnosti biti nastavljene i u budućem periodu, te pozvao na poštivanje zakonskih propisa i općinske odluke o komunalnom redu. Podsjećamo da se ovom odlukom propisuje zakonita obaveza svih domaćinstava, fizičkih i pravnih subjekata o sklapanju ugovora o odvozu smeća. Sklopljeno 708 ugovora, mi to radimo i ove godine. Ove godine u aprilu je započeta ta akcija, sklopljeno već 178 ugovora, mi ćemo to nastaviti. Moram i ovo istaći da vrlo jednostavnije to ide u ruralnom dijelu grada nego to u urbanom dijelu grada, jer imamo tu i objekata kolektivnog smještaja, pa je to malo i teže, ali evo, nadam se da ćemo u narednom periodu to poboljšati kada je pitanje ruralni dio grada. Prema njegovim riječima, veliki broj fizičkih lica, ali i pravnih subjekata, preduzeća ili uslužnih radnji godinama odbijaju da sklope ugovore o odvozu smeća, što je jedan od glavnih razloga zbog čega smeće i drugi komunalni otpad završava u prirodi ili na drugim neprimjerenim lokacijama, što prouzrokuje stvaranje divljih deponija. Ono što je sada najvažnije jeste kontinuirano i svim raspoloživim sredstvima raditi na podizanju svijesti naših sugrađana da otpad odlažu na za to predviđena mjesta, kao i da svako nepropisno odlaganje otpada prijave komunalnim redarima. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim onim građanima koji su pomogli radu inspekcije, da se zahvalim našoj policajskoj stanici, našem javnom komunalnom preduzeću koje je Sana, zahvalim se javnom komunalnom preduzeću VIK i svim ostalim koji doprinose boljem radu
općinske inspekcije. Prvenstveno tu zahvalnost pripada građanima koji su definitivno vidjeli podršku inspekciji i vidjeli su anonimnost, znači koja je njihova zagarantiranost u samom načinu našeg djelovanja. Također bi iskazao žaljenje da imamo određeni broj divljih deponija koji se također i danas javljaju, ali pokušavamo to što je moguće više spriječiti. Nadam se da ćemo to u narednom periodu to i popraviti. Iz toga bi zatražio pomoć također aktivniju kad je u pitanju građani da nam dojave, a mi im garantiramo anonimnost. Komunalna inspekcija i komunalni redari će vršiti nadzor na terenu te evidentirati i sankcionisati sve one koji nepropisno odlažu otpad. Obilaskom više lokaliteta na području općine Sanski Most i šetnjom koja je nazvana Šetnja za istinu i nezaborav, sutra će biti obilježena 26. godišnjica početka napada srpskog agresora na Mahalu Muhiće i Otoku. Ovaj događaj bio je uvod u kasnija tragična dešavanja i progon koji je izvršen nad nesrpskim stanovništvom. Paravojne formacije SDS-a te regularne i rezervne jedinice JNA na današnji dan 1992. godine započeli su granatiranje pomenutog dijela Sanskog mosta. Na ovaj dio grada u samo dva dana palo je više hiljada projektila koji su razarali stambene objekte i sijali smrt. Nakon bjesomučnog granatiranja srpske formacije su započele etničko čišćenje, što je podrazumijevalo ubijanje i protjerivanje nesrpskog stanovništva. Manifestacijom koja je nazvana Šetnja za istinu i nezaborav, sutra će biti obilježena 26. godišnjica ovog događaja, te će tom prilikom biti upriličen obilazak nekoliko lokacija i stratišta koji podsjećaju na ovaj događaj. Evo ja pozivam drage sugrađane Saljane, a posebno naselje Mahale Muhiće i Otoka da se sutra odazovu na ovu manifestaciju koja je značajan dan za općinu Sanski Most. Dan sjećanja za istinom i za nezaboravom počet će u ulici Redak u 9 sati i 30 minuta kod spomen obilježja, gdje ćemo se prisjetiti svih tih dešavanja iz 92. godine, gdje će i govoriti svjedoci dešavanja. Ja se nadam da će se mještani i građani Sanskog Mosta sutra odazvati ovoj našoj manifestaciji i da ćemo iz te manifestacije kao i svake godine izvući jednu pouku i poruku da se to nikada nigdje i nikome ne desi i cilj nam je okupljana da promovišemo istinu, a da ne promovišemo ljutnju i nasilje prema bilo kome drugom. I zato ja još jednom apelujem na građane, nastavno osoblje, osnovnih i srednjih škola da pozovu učenike i da nam se pridreže u toj šetnji. Manifestacija će započeti sutra u 9.30 ispred spomen obilježja u Mahali, a očekuje se učešće predstavnika općinske vlasti, brojnih organizacija, udruženja i građana. Prije početka ovog događaja u organizaciji udruženja logoraša Sanski Most upriličit će se obilazak pritvora u policijskoj stanici Sanski Most, gdje su bili zatvarani politički predstavnici i ugledni građani iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici u Sarajevu donijela odluku o povećanju iznosa najniže penzije za 3,1% počevo od obračuna penzija za maj 2018. godine. Za realizaciju ove odluke zadužen je Federalni zavod za penzijsko i invalidsko osiguranje. Ovu odluku vlada je donijela nakon što se upoznala sa informacijom o finansijskom stanju u Federalnom zavodu za penzijsko i invalidsko osiguranje od 23. maja 2018. godine. Kako je navedeno, finansijsko stanje u ovom zavodu je zadovoljavajuće. Naime, isplate penzija su redovne i uz sve manji iznos korištenih kreditnih sredstava. Ujedno akumulirani deficit u prva četiri mjeseca 2018. godine smanjen je za dodatnih 25 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na kraj 2017. godine. I pored povećanja penzija u martu i aprilu ove godine, te po tom osnovu povećanih troškova njihove isplate, ostvareni su pozitivni rezultati poslovanja. Ekonomski rast koji smo ostvarivali proteklih godina 15., 16. i 17., naročito 17., kada je rast nominalni bruto društvenog proizvoda bio čak 5,3
i realno 3,1 nam je omogućio da lakše dišemo, pa i u penzionom fondu. Dakle, imali smo deficit penzionog fonda od 229 miliona maraka. Malo će više o tome gospodin Drljača, dopremijer Drljača govoriti, naravno, on je sad 103, unatoč ulaska 23.000 penzionera. Znači, dvostruko većeg ulaska nego što je to statistički bilo do sad slučaj. Jel? Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, hoćemo da pokažemo koliko pozitivno djeluje novi zakon o PIU. Dakle, gdje ne treba neka politička volja ili politička odluka ili neko udvaranje neke stranke da se poveća penzija, to je automatizam. To se događa po zakonu. Prva ona prošlogodišnja, prošlomjesečna povećanja su koštala 170 miliona. Znači, ali i informaciju da za ova četiri, mjeseca, odnosno za tri, imamo povećanje, odnosno na prošlu godinu u penzijnom fondu oko 40 miliona. I ovo novo povećanje je 15 miliona, dakle vidite, dvostruko veći broj penzionera, znači 170 miliona maraka redovno povećanje, 15 miliona ovo vanredno po članu 81 i sve je to rast zaposlenosti, rast ekonomije amortizirao i smanjio sa 229 na 103 miliona maraka. U skladu sa određenim ekonomskim pokazateljima, danas je vlada primila informaciju k znanju Federalnog zavoda o finansijskom stanju u Federalnom zavodu i donijela odluku o povećanju najnižih penzija u visini od 3,1% u odnosu na postojeće, što otprilike znači za nekih 10,4 marke, otprilike tako da najniža penzija će iznositi 348 maraka. Isplata uvećane minimalne penzije skupa s ostalim će biti na sljedeću isplatu, znači 5. juna. I još ono što smo i ranije objavili, usklađivanje penzija po zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju, koje je tim zakonom predviđeno u visini porasta indeksa cijena potrošačkih proizvoda, to je 1,7% od 1. januara, će također biti obračunato i isplaćeno sad 5. juna. Na povoljnu finansijsku situaciju u Federalnom zavodu PIO MIO svakako je najznačajniji uticaj imalo povećanje prihoda od doprinosa za prva četiri mjeseca 2018. godine za 43 miliona KM ili za 7,6% u odnosu na plan. U skladu s članom 81 zakona PIO MIO postoji mogućnost za vanredno usklađivanje najnižih penzija najviše do stope rasta realnog bruto domaćeg proizvoda. Na osnovu saopštenja Federalnog zavoda za statistiku od 30. marta 2018. godine, procjena rasta realnog bruto društvenog proizvoda za 2017. godinu iznosi 3,1%. Finansijski efekti u slučaju vanrednog usklađivanja najnižih penzija za 3,1% će iznositi oko 14 miliona i 870 hiljada konvertibilnih maraka u 2018. godini, saopćeno je iz Ureda za odnose s javnošću Vlade Federacije. Sočne jagode i ove godine dozrijevaju na području Sanske općine i sve više površina koje su zasađene ovom kulturom. Najveća plantaža jagoda nalazi se u selu Kijevo i pripada proizvođaču Asimu Kumaliću. Veliko nevrijeme praćeno gradom i ledom nedavno je pogodilo šire područje Kijeva i uzrokovalo velike štete na stambenim objektima infrastrukture i poljoprivrednim zasadima. Najviše je stradala upravo Kumalićeva plantaža, ali je na svu sreću šteta manja nego što je prvobitno bilo procijenjeno. Vlasnik kaže kako je u prvom trenutku mislio kako su mu grad i led u potpunosti uništili zasade jagoda, ali je nakon kompletnog pregleda ustanovljeno kako se radi o štetama od oko 50%, što znači da je ostalo sočni jagoda zasanjene. Pa mislio sam da je uništeno 90%, međutim nije. Nije na prvi pogled, mislio sam čak da je sve uništeno. Ali nije, jedno 40-50% je uništeno, ostalo ima jagode još i ukusna je, dobra, zdrava i tako da mogu, beremo, plasiramo, a mogu i sami kupci doći, sami brati. To trebalo biti jedno 40, najmanje jedno 40 tona jagode, međutim jedno 15 do 20 tona bit će opet jagode.
Plantaža jagoda prostire se na površini od oko 10 dunuma i najveća je na području Sanskog mosta, dok je ovaj vrijedni poljoprivrednik jedan od najvećih proizvođača ove kulture na području Unsko-Sanskog kantona. Kumalić kaže kako je po struci mašinski tehničar, ali da se na proizvodnju jagoda odlučio prije 6 godina. Na svojoj parceli primjenjuje recept sa zapada, te kupcima omogućuje da sami dođu na njegovu plantažu i beru jagode. Dodaje da ostatak proizvoda plasira ovdašnje trgovačke centre i prerađivačke kapacitete. Ističe kako je u proizvodnji jagoda veoma važna edukacija, ilustrujući to vlastitim primjerom. Uz jagodu imamo i aronju svoju, imam plantažu, prvo je tu pokraj jagode. Imamo aronje, prodajemo sok, ono 100% od aronije, pol litre cijena 6 maraka, tako da on prodaje. Uz jagodu. Malne, to nešto manje, to malno, od malne i kupine to radimo nešto marmaladu, jesen, vršimo prodaje tada. U uzgoju jagoda ima dosta posla, počevši od kvalitetne pripreme zemljišta i sadnica preko njihove njege i prehranjivanja do samog branja. U ovim poslovima sudjeluju svi članovi porodice, a po potrebi se angažuju i sezonski radnici. Kumalić u narodnom periodu planira da proširi površine zasađene jagodom i kaže da je 5 dunuma zemljišta zasadio aronijom, bobičastom kulturom koja se u posljednje vrijeme sve više uzgaja na ovome području. Uvjeren je da se od poljoprivrede može dobro živjeti, dodajući da treba zasukati rukave i vrijedno raditi. U današnjoj emisiji ponovo animiramo da se što veći broj mladih predškolskog i školskog uzrasta bavi sportom, bez obzira kojem se Sanskom sportskom kolektivu priključili. Jedna od opcija za dječake i djevojčice je Judo klub Sana. Judo klub Sana vrši upis novih članova za uzraste od 5 do 10 godina. Treninzi se rade u posebno opremljenoj sali gradske dvorane, koja je savremeno i namjenski opremljena za judo treninge. Svi koji se žele upisati u jedan od najboljih i najtrofejnijih sportskih kolektiva u Sanskom mostu, to mogu učiniti utorkom od 18 sati, srijedom od 19.30 i petkom od 18. Inače, teško je pobrojati sva odličja koja krase vitrine ovog kluba za 18 godina postojanja. Mladi sanski džudisti iz godine u godinu nižu uspjehe u veoma jakoj konkurenciji na domaćim i međunarodnim takmičenjima kako u BiH, tako i van njenih granica. U prosjeku godišnje osvoje oko 100 medalja. Ove godine ponovo su se penjali na pobjednička postolja na federalnom i državnom prvenstvu. U svojim redovima imaju i prvake Bosne i Hercegovine, a ekipno su viceprvaci Federacije BiH za 2018. godinu u uzrastu starijih dječaka i djevojčica. Treba istaći da su u posljednje vrijeme ostvarili odlične rezultate na nekoliko domaćih turnira, a medalje su osvajane i na velikim takmičenjima u nekoliko gradova u susjednoj Hrvatskoj, u Samoboru, Zagrebu, Velikoj Gorici, dok je posljednji uspjeh ostvaren u glavnom gradu Slovenije, Ljubljani. Mladi sanski džudisti će u narednom periodu učestvovati na velikom broju turnira u našoj zemlji, ali i inostranstvu. Stoga iz ovog uzornog sportskog kolektiva poručuju sanskim osnovcima da se pored kvalitetnog rada na treninzima putuje i na brojna takmičenja, obilaze se mnogi gradovi, što pored bavljenja sportom čini i lijepo druženje. Dobrodošli u klub prijateljstva, druženja, zdravlja i sporta, poruka je iz Judo kluba Sana. Na kraju emisije nekoliko informacija o vremenskim prilikama. Prema prognozi meteorologa, sutra se u Bosni očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini prije podne sunčano, u drugoj polovini dana se prognozira jači razvoj oblačnosti koji će usloviti kišu, pljuskove i grmljavinu. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 10 i 15, na jugu zemlje do 17 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 22 i 27, a na jugu zemlje do 30 stepeni. Bilo bi to sve u današnjem izdanju informativne emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.